Primjena savremenih tehnologija na polju zdravstvenih usluga karakteristika je memoranduma koji su potpisali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó. Nakon razgovora sa Szijjártóm i premijerom Mađarske Viktorom Orbánom u Budimpešti, Dodik je istakao da će krajem maja početi pregovori sa mađarskim kompanijama da učestvuju u projektu izgradnje vjetroelektrane Hrgud te kanalizacionog sistema u Gradišci. Sve realizovane aktivnosti praktični su dokaz dobrih odnosa Srpske i Mađarske, kaže Dodik. I danas je potvrđena podrška. To je vrijednost i projekata sa drugim koji tamo realizujemo, kao što je poljoprivredni sektor, je blizu 150 miliona evra. To je 300 miliona maraka. U svakom slučaju želim da kažem da 360 ljudi je subjekata je apliciralo dodatno za poljoprivredni program, što je oko 4,5 miliona evra i oni će već u narednim danima na vladi uz našu saglasnost koju sam ja dao danas obuhvati te ljude, tako da svi oni koji su aplicirali bit će obuhvaćeni program. Tema razgovora dvojice zvaničnika bili su i zajednički projekti vezani za električnu energiju. Dodik kaže da sa Mađarskom želi da razvija najbolje odnose, to je zemlja koja je pored Srbije najvažniji privredni partner Srpske. Mađarska je zemlja koja će predsjedavati od 1. jula Evropskom unijom. Mi vidimo priliku da na tom nivou Evropska unija Bosna i Hercegovina sagledamo neke mogućnosti realnog pristupa evropskom putu Bosne i Hercegovine. Szijjártó se zahvalio Dodiku na posjeti i podsjetio da Mađarska nastoji da ima najviši nivo saradnje sa Srpskom. Zahvaljujem vam se na vašoj posjeti. Što se mađarske vlade tiče, mi se zalažemo i dalje za saradnju na najvišem nivou između Republike Srpske i Mađarske. Na sastanku je razgovarano i o poslovima spoljne trgovine i opšte saradnje.